Dugo očekivani derbi prvenstva sjeverne regije između Tekstilca i Polimlja iz Murina prema očekivanju nije donio dopadljiv fudbal. Važnost utakmice i za jedan i za drugi tim dosta putavala vodeći dvojac. Polimlje bi pobjedom smanjilo razliku na -3, a Tekstilcu se otvaraju vrata baraža za drugu ligu, s obzirom da po Bergerovom sistemu u trećem krugu većinu utakmica na svom terenu. Na samom početku utakmice prva akcija Tekstilca. Vuković predaje Mekiću koji upošljava Husovića, brza reakcija i lopta završava tik pokraj desne stative gostiju. U 23. minutu još jedna dobra lopta od strane Mekića, ovog puta u prilici centarfor Milutin Drobnjak. Aut sa desne strane u 35. minutu za kapitena Gurešića. Hodžić prebacuje Drobnjaku koji prosleđuje Husoviću, nakon čijeg udarca ne stiže Marko Rudić. Nedugo zatim šansa utakmice. Izvanredni Mekić vuče sa svoje polovine, upošljava Husovića koji u drugom pokušaju prebacuje za Drobnjaka, čiji pokušaj završava preko prečke. U 5. minutu nastavka vođstvo domaćina. U prepoznatljivom stilu Gurešić izvodi aut. Lopta ostaje na pravom mjestu Eldar Husović. Pa veoma tvrda utakmica, ne toliko dopadljiva za oko, ali zbog njenog značaja najviše. Mislim, sa ova 3 boda da smo se učvrstili na prvom mjestu i sada, znači, mislim, ništa nas ne može zaustaviti u toj borbi za prvo mjesto i baraži plasman u veći rang takmičenja. Mi smo ispoštovali sve što je trener tražio od nas i mislim, zasluženo smo pobjedili. Derbi je riješen u 53. minutu. Drobnjak osvaja loptu, fenomenalno upošljava izuzetno raspoloženog Eldara Husovića koji rutinski postiže svoj drugi gol na ovoj utakmici. Ti mi kaže kad može. Pa dobro, šta da kažem, utakmica je bila krajnje fair i korektna, sve ono što nam je šef govorio i tokom priprema i tokom čitave nedelje da je ovo najvažnija utakmica, da su prve 3 utakmice najvažnije u sezoni, šta znam, ipak igrači su dobro shvatili, mi smo sve ono odradili što je šef traži od nas, da igramo ozbiljno, da igramo kolektivno i evo pobjeda je na kraju došla. U nastavku možemo da igramo rasterećeno, šef može da kombinuje sad sastav, može da da šansu svim igračima. Ipak, dobro, teško vrijeme na kraju, ali dobro. Sudija Babović je u sredstvenu poništio gol Drndara zbog prešaja nakon slobodnog udarca Rebronje. Izdvajamo i atraktivan pokušaj Drobnjaka 3 minuta kasnije. Prvi konkretni udarac ka golu domaćih uputio je Zogović tek u 84. minutu. Tekstilac u narednom kolu dočekuje ekipu Komova.